Evanđelje po Mateju, 14. poglavlje. U ono vrijeme dođe do Heroda 4 vladara glas o Isusu, pa on reče svojim slugama: to je Ivan Krstitelj. On uskrsnu od mrtvih i zbog toga čudotvorne sile djeluju u njemu. Herod naime bijaše uhvatio Ivana, svezao ga i bacio u tamnicu zbog Herodijade, žene svoga brata Filipa. Jer mu Ivan govoraše: nije ti dopušteno imati je. I htjede ga ubiti, ali se poboja mnoštva jer su ga držali za proroka. A kad se slavio Herodov rođendan, zaplesa kći Herodijadina pred njima i svidje se Herodu. Zato joj uz prisegu obeća dati što god zaišće. A ona, nagovorena od svoje matere, kaza: daj mi ovdje na plitici glavu Ivana Krstitelja. I ražalosti se kralj, ali zbog prisege i sustolnika zapovjedi da se dade, te posla odrubiti glavu Ivana u tamnici. I donješe glavu njegovu na plitici, te dadoše djevojci, a ona odnese materi svojoj. I učenici njegovi dođu, uzmu tijelo i pokopaju ga, pa odu i jave Isusu. A Isus se, čuvši to, povuče odande brodicom na pusto mjesto u osamu. Dočula to i svjetina, pa pješice pođe za njim iz gradova. A Isus, izašavši, ugleda veliko mnoštvo, te se sažali nad njima i ozdravi im bolesnike. A kad dođe večer, pristupe mu učenici njegovi govoreći: pusto je ovo mjesto i vrijeme je već poodmaklo. Otpusti mnoštvo, neka odu u sela i kupe sebi hrane. No Isus im reče: ne trebaju ići, podajte im vi jesti. A oni mu rekoše: nemamo ovdje ništa osim 5 kruhova i 2 ribe. A on reče: donesite mi ih ovamo. I zapovjedi mnoštvu da posjeda po travi, pa uzeti ih 5 kruhova i 2 ribe. Pogleda u nebo, blagoslovi i razlomivši, dade kruh učenicima, a učenici mnoštvu. I svi jedoše i nasitiše se, a od preteklih ulomaka nakupiše 12 punih košara, a onih što su jeli bijaše oko 5.000 muževa, osim žena i djece. I odmah primora Isus učenike svoje da uđu u brodicu i idu pred njim na drugu stranu dok on otpusti mnoštvo. I pošto otpusti mnoštvo, uzađe na goru, nasamo da se pomoli, a kad dođe večer, bijaše ondje sam. A brodica bijaše već nasred mora, šibana valovima, jer bijaše protivan vjetar. I o 4. noćnoj straži Isus ode k njima hodeći po moru. A učenici, vidjevši ga kako hodi po moru, prestrašiše se govoreći da je utvara, pa od straha kriknuše. No Isus im odmah progovori rekavši: samo hrabro, ja sam, ne bojte se. A Petar, odgovorivši mu, reče: Gospodine, ako si ti, zapovjedi mi da dođem k tebi po vodi. A on reče: dođi. I sišavši s brodice, Petar prohoda po vodi da bi došao k Isusu. No vidjevši silan vjetar, uplaši se, počne tonuti, pa zaviče govoreće: Gospodine, spasi me. A Isus odmah pruži ruku, uhvati ga i reče mu: malovjerni, zašto si posumnjao? A pošto oni uđeše u brodicu, vjetar utihnu. A oni na brodici dođu i poklone mu se govoreći: uistinu, ti si sin Božji. I kad preploviše, dođoše u zemlju Genezaretsku. A kad ga ljudi iz onog mjesta prepoznaše, poslaše glas po svoj onoj okolici. I donesuše mu sve bolesnike, te ga moljahu da se samo dotaknu skuta haljine njegove. I svi koji se dotakoše, ozdraviše.